U mlađim kategorijama, umesto klasičnog žreba, određeni su takmičarski brojevi, s obzirom da će 5 pionirskih i 6 juniorskih ekipa igrati po ligaškom sistemu, svako sa svakim, a zatim će se prve dve ekipe boriti za titulu pobednika. Obeležje seniorskog dela takmičenja ove godine je nešto manji broj ekipa učesnica. Na 18. rođendan turnira, 18. punoletstvo slavimo sa ovim turnirom ove godine, nešto je manji broj ekipa. Ne toliko u juniorskoj i pionirskoj, tu je otprilike na nivou ranijih godina, međutim, kada su u pitanju seniorske ekipe, najmanje ih je bilo do sada po 16, ovaj puta 12 ekipa. Primećujemo da nam se nisu odazvale ekipe koje su dolazile iz okolnih gradova Zaječara, Svrljiga, Niša. I, znači, turnir se sveo na ekipe iz Knjaževca. Možda je to i loše, a možda i dobro, jer će konkurencija među knjaževačkim ekipama biti značajnija. Možda će se igrati i bolji fudbal u odnosu na prethodne godine. A odsustvo ovih ekipa sa strane samo pokazuje koliko ima svi kao društvo problema. Verovatno je to vezano sa egzistencijom, sa materijalnim mogućnostima, sponzora i tako. Prvobitno je bilo planirano da takmičenje počne 8. ali s obzirom na broj ekipa, organizator je ostavio mogućnost da se prve utakmice igraju i dan kasnije, 9. januara. Konačna odluka o tome biće doneta u sredu. Uz jedan slobodan dan za Srpsku novu godinu, zimski turnir u malom fudbalu biće završen finalnim mečevima 18. januara u hali Kaplar.